za sve vas koji ste ušli na ovaj video. Danas se bavimo, kao što i sam naslov kaže, poznatim pevačima i njihovim prvim nastupima. I da, već smo se bavili ovom temom, samo su bili u pitanju pevačice. Tako da, ne da mi mnogo, ajmo da počnemo odmah. Relja Popović rođen je u Beogradu 2. avgusta 1989. Srpski je pevač, glumac i bivši član muzičke grupe Elitni odredi. Dobitnik je nagrade Srce Sarajeva za najbolju ulogu u filmu Obični ljudi 2009. godine. Pošto se grupa Elitni odredi raspala, Relja je nastavio da gradi solo karijeru, te je 11. aprila 2015. godine objavio spot za pesmu Beograd još živi, koju je za njega uradio Damir Handanović. Relja je završio fakultet medija i komunikacija, a pohađa i 4. godinu fakulteta za dramske umetnosti. I ovako je izgledao jedan od njegovih nastupa na početku. Dženan Lončarević. On je još jedan pevač koji je počeo sa svirkama na splavovima u Beogradu, gde su nastupale i mnoge druge zvezde. Rođen je u Prijepolju 1975. godine. Nije trebalo mnogo da prođe kako bi pevač bio svestan da je pevanje njegova ljubav. Karijeru je počeo po klubovima i diskotekama, ne samo u Srbiji, nego i u susednim zemljama. A nakon što je sa YouTube kanala izbačeno nekoliko snimaka gde on nastupa, popularnost je samo počela da raste, a njegov prvi nastup je bio u muzičkom toboganu. To bi ti oprostio, a što si mene, to ne mogu. Zdravko Čolić. On je jugoslovenski pevač pop muzike, veoma popularan na celoj teritoriji bivše Jugoslavije. Opisivan je kao srpski Tom Jones. Prvi javni nastup imao je sasvim slučajno na takmičenju pevača amatera 29. novembra 1967. godine u Bijeloj kod Herceg Novog, gde pevajući pesmu Beatlesa osvaja nagradu publike. U prvom delu svoje karijere bio je član grupa Mladi i lijepi, Ambasadori, Novi ambasadori i Korni grupe. Zvanična solo karijera započeta je 1972. godine, kada je snimio svoju prvu pesmu Sinoć nisi bila tu. Objavio je 14 studijskih albuma u periodu od 1975. do 2013. godine. Predstavljao je Jugoslaviju na pesmi Eurovizije 1973. pesmom Gori vatra, a ovako je taj nastup izgledao. Sve je bliže dan, kada reći ćemo da gori vatra, sad u nama gori ljubav, puna plava. Stefan Đurić, Rasta. Stefan Đurić, poznati kao Rasta, srpski je R&B, reggae, hip-hop pevač, kompozitor i producent. Njegove pesme su o marihuani, ljubavi, stanju u društvu, a veliki broj je i o ženama. Kao dete, Rasta je bio u društvu domaćih rastafarijanaca, što je uticalo na njegovo umetničko ime i stil u muzici. Godine 2010. nastupao je kao predgrupa na evropskoj turneji američkog repera 50 Centa, a evo kako izgledao na početku. Budem čekam novi dan, ali dobro je. Iza sebe imam nešto i dalje nocima vezanja, ne znam koliko je potrebno da ohladi se beton. Saša Kovačević. Rođen je 27. jula 1985. godine u Zemunu. Završio je srednju muzičku školu Kosta Manojlović, kao i Akademiju umetnosti, smer za snimanje i dizajn zvuka. Prvu svirku je imao sa 16 godina. Zajedno sa svojim bratom Radetom vodi muzički studio. Prvo pojavljivanje na TV-u bilo je 2004. godine na festivalu Sunčane skale, gdje je nastupio sa pesmom Pakao i raj. Zatim izlazi singl Jedina si vredela i tako je njegova karijera krenula uzlaznom putanjom. A evo kako je izgledao 2004. godine. Stefan Cvijović Cvija.
Rođen je 3. avgusta 1989. godine u Beogradu. Od 2006. bavi se muzikom. Sarađivao je sa mnogim izvođačima kao što su Rasta, Ana Mašulović, De Niro, Frka, kao i sa jednom od najpopularnijih grupa, Elitnim odredima. Također je sarađivao sa Markom Sojkovićem, MC Stojanom, Dadom Polumentom, MC Jankom, Daro Bubamarom, Konektom i mnogim drugima. Završio je fakultet za dizajn zvuka, a ovako je izgledao na početku. MC Stojan. MC Stojan je umetničko ime srpskog turbofolk izvođača Marka Stojanovića, koji je rođen 15. februara 1983. u mestu Lučani kod Čačka. Bio je najteža beba u porodilištu sa 5,2 kg. 2005. godine je postao poznat kad je objavio svoju prvu pesmu Bičuj me Stojane, a ubrzo su usledile i mnoge druge, koje MC Stojana svrstavaju među izvođače sa najvećim brojem gostovanja u dijaspori, a ovako je izgledao u svom prvom spotu. Bičuj me, bičuj Stojane, uzmi ovaj kariš, modrica nek ostane. Amar Hodžić, poznati kao Buba Koreli, je bosansko-hercegovački reper i pevač. On je kao tinejdžer bio član sarajevske grupe G Records. Prvu pesmu je snimio 2004. godine u grupi Koreli Duo. Nakon raspada grupe, Amar je prestao da se bavi repovanjem sve do 2009. godine, kada je upoznaje Jasmina Fazlića, poznat je kao Džala Brat, sa kojim snima nove pesme, dok 2014. i 2016. izbacuje albume Pakt sa đavolom i Kruna, također u saradnji sa Džala Bratom, a ovo je jedan od njegovih prvih spotova. Jasmin Fazlić, poznat pod pseudonimom Džala ili Džala Brat, ili za neke Jala, bosansko-hercegovački reper i tekstopisac. Još kao 14-godišnji tinejdžer pravio je demo snimke rap pesama, a prve ozbiljne muzičke korake pravi 2011. I oko sebe okuplja grupu entuzijasta pod imenom Blunt Bylon. Iste godine objavio je i prvi studijski album pod nazivom Replay. Već naredne godine započinje saradnju sa reperom Bubom Korelijem, a ovako izgledao njihov prvi spot. Milan Stanković. On je srpski pop-folk pevač. Široj javnosti postao je poznat nakon učestvovanja u Zvezdama Granda 2007. godine, te je stigao do superfinala. Izabran je za predstavnika Srbije na takmičenju za pesmu Eurovizije 2010. godine sa pesmom Ovo je Balkan, a ovako izgledao na audiciji za Zvezde Granda. Ova bolna dijelove. I to je sve za danas. Ukoliko ste uživali u ovom videu, lupite like i ako ste baš uživali, naravno, ostavite subscribe. Pogledajte ovdje moj prošli video, a ja ću da pevam. Kao i uvek, recimo... Da me nije redom bi sve kafane propale, ko bi pesme pevali. Za ostali deo pesme poslušajte Željka Samardžića. Ćao!